Oružane snage Ukrajine ponovo su pokušale da iskrcaju trupe preko Dnjepra u pravcu Kamenka Dnjeprovska i taj narod je odbijen, tvrdi član glavnog saveta administracije Zaporoške oblasti Vladimir Rogov. Sinoć je osujećen novi pokušaj militanata Zelenskog da napadnu Dnjepar, rekao je on, prenosi RIA Novosti. Prema njegovim rečima, ukrajinska vojska pokušava da ispita slabu tačku u odbrani, jer su pre toga izvršeni desant u pravcu Energodara, Dnjeprorudnog i Vasiljevke.